Povodom dana opštine i krsne slave pokrova Presvete Bogorodice u Donjem Žabaru otvorena je područna osnovna škola. Novi školski objekat izgrađen je isključivo od donacija. Trojke porodice Nikolić, Ranko, Violeta i Viktorije, šestaci iz Lončara u opštini Donji Žabar u novoj školskoj zgradi očekuju bolje uslove za učenje i za igru. Ja sjedim sa bratom, Violeta sjedi sa drugim i ima nas više koji idemo zajedno i u istom smo razredu. Nije bilo ničak, učili smo dobro, u novoj školi je sad dobro. I roditelji sigurni da će njihovi mališani sada imati bolje uslove. Pa do sad su bili jako loši uslovi, mislim sa otvaranjem nove škole da će biti jako dobri uslovi, da će imati adekvatno grijanje i da će im biti jako toplo i prijatno u novoj školi. Naravno, djeca su naše blago i bogatstvo, ovo je sve za neka buduća pokoljenja i nadam se samo da ćemo u budućnosti da napunimo ovu školu. Izgradnja objekta trajala je više od decenije. Kompletna investicija od 450.000 maraka obezbjeđena je donacijama. Nama su prije svega pomogli vlada Brčkog distrikta, zatim Crveni krst Bosne i Hercegovine, UNDP, Kraljevina, ambasada Kraljevine Norveške i ambasada Republike Srbije. Broji negdje oko 50 učenika i srećni smo što na ovaj dan, baš na dan pokrova Presvete Bogorodice, otvaramo ovu školu. Srećni su radnici, učenici. Na dan opštine u Donjem Žabaru održana je svečana sjednica Skupštine opštine. U organizaciji Francuske ambasade u Bosni i Hercegovini, a u saradnji s Trebinjskom gimnazijom Jovan Dučić, Centrom srednjih škola iz Trebinja i Osnovne škole Sveti Sava iz Bileće, 17 učenika ovih škola uspješno je završilo dodatnu nastavu iz francuskog jezika. Međunarodne diplome za različite nivoe znanja francuskog jezika dodijelila je Claire Bodoni, ambasadorka Francuske.